Na gradskom fudbalskom stadionu, igralištu za male sportove i u sportskom centru Bobana Momčilović-Veličković u Boru, 14. maja od 10 sati biće održane sportske igre mladih Bora, koje su ujedno kvalifikaciono takmičenje za regionalne igre mladih koje će se početkom juna takođe održati u Boru. Više od 1000 mladih takmičiće se u 6 disciplina, trčanju, fudbalu, košarci, odbojci, šahu i igri između dve vatre. U većini igara učestvovaće dečaci i devojčice od 1. do 4. razreda osnovnih škola, dok će se u odbojci i šahu takmičiti učenici rođeni 2009. godine i mlađi. Nikad u Boru nije bilo tako masovno. To je preko 1200 učenika će biti. Znači, to je stvarno, ovo nismo doživjeli, ja kažem, u mojih 40 godina kako sam u Boru, nisam doživio da se na jednom mjestu skupi preko 1000 dece. To je odlično, odlično. Drugo što je vrlo bitno, to su deca od 1. do 4. razreda. To je, jer oni nemaju fizičko vaspitanje i to je dobro došlo za njih. Zatim, mnogo je masovni su u onoj disciplini koji njima baš odgovara po godištima, a to je između dve vatre, igre između dve vatre. U jednoj, kažem, disciplini u jednom godištu ima 360 njih, znači 36 ekipa imamo. U drugu imamo 320, znači 32 ekipa. Imamo fudbal 9 ekipa, imamo za odbojku 9 ekipa, imamo za košarku. Košarku imamo ženska ta populacija jer idu na ekskurziju, imamo samo 4 ekipe, a u muškoj imamo 6 ekipa. Tako da će biti to baš, za atletiku se prijavilo to masovno, 320 se prijavili za atletiku, tako da će neko od njih trčati po tri puta da bi došli među ona tri koja idu na regionalno prvenstvo po kategoriji. Znači, sve te dece, pošto ima dva godišta, muško i žensko, znači to je četiri ekipe, četiri, kažem, puta 3, 12, da od ti 320 mora da nađemo 12. Tako da će biti sutra baš lepo videti kako se oni takmiče, kako žestoko, kako se bore za svoju školu i normalno, lično i za sebe. Sportske igre mladih organizuju se 11. godinu za redom pod pokroviteljstvom 10 sponzora.